Avraham je verovao Jehovi. 7. i 8. odlomak. Pitanje pod A. Koje poteškoće su imali Avraham i Sara? Pitanje pod B. Na šta se Avraham usredsredio? Avraham je spremno poslušao Jehovu kada mu je rekao da se preseli u Hanansku zemlju. Pošto je Avraham imao veru i bio poslušan, Jehova je s njim sklopio savez rekavši: Od tebe ću načiniti velik narod, blagoslovit ću te. Postanak 12.2. Međutim, godine su prolazile, a Avraham i njegova žena Sara još uvek nisu imali dece. Avraham se možda pitao da li je Jehova zaboravio šta mu je obećao. Osim toga, život u Hananu nije bio lak. Avraham je sa svim svojim domaćinstvom napustio svoj dom i rođake u Uru, jednom razvijenom gradu u Mesopotamiji. Putovali su više od 1600 kilometara da bi došli do Hanana, a tamo su živeli pod šatorima, pretrpeli glad i bili u opasnosti od razbojnika. Pa ipak nisu poželeli da se vrate lagodnom životu u Uru. U Jevrejima 11:8-12 piše: Verom je Avraham, kad je bio pozvan, poslušao i otišao na područje koje je trebalo da dobije u nasledstvo. Otišao je, iako nije znao kuda ide. Verom se kao stranac nastanio u obećanoj zemlji kao u tuđini i živeo je u šatorima sa Isakom i Jakovom, su naslednicima istog obećanja, jer je očekivao grad koji ima prave temelje, čiji je graditelj i tvorac Bog. Verom je Sara dobila moć da začne potomka, iako joj je već prošlo doba za rađanje, jer je smatrala vernim onoga koji je dao obećanje. Zato se od jednog čoveka, koji je bio prestar da bi imao decu, rodilo mnoštvo brojno poput zvezda na nebu i neizbrojivo poput peska na morskoj obali. U 15. stihu piše: A da su mislili na onu iz koje su otišli, još bi imali priliku da se tamo vrate. Avraham nije mislio na ono što je na zemlji, već je verovao Jehovi. Postanak 15.6. On se usredsredio na ono što mu je Bog obećao i tako je mislio na ono što je na nebu. Zato je svevišnji Bog nagradio Avrahama zbog njegove vere kada mu se pojavio i rekao: Molim te, pogledaj nebesa i prebroj zvezde, ako ih možeš prebrojati. Zatim reče: Toliko će biti tvog potomstva. Postanak 15.5. To je sigurno mnogo značilo Avrahamu. Svaki put kada je pogledao zvezdano nebo, Avraham je mogao da se podsjeti na to da mu je Jehova obećao da će umnožiti njegovo potomstvo. Kada je došlo vreme koje je Bog odredio, Avraham je zaista dobio potomka, kao što mu je i bilo obećano.